Žene neobičnih zanimanja i ove godine bile su gosti gradske opštine Medijana povodom Međunarodnog dana žena. Ove godine prijem je organizovan za 6 dama, među kojima su pripadnice vojske i policije, kao i 2 sportiskinje i 1 preduzetnica. U Srbiji je malo to specifičan sport. Znači, godinama unazad mi pokušavamo nešto da napravimo ekipu, ali slabo. Sad u Nišu pokušavamo sa radničkim iz Niša da napravimo žensku ekipu Rugby 13, pa da igramo, da se takmičimo sutra sa Zvezdom i da igramo po Balkanu sa ekipama. Po zanimanju vaspitač, nije neobično zanimanje, ali možda je zanimljivo što se bavim i planinarenjem. Pored toga što sam udata i majka 3 dece, uspevam da stignem da se bavim i time. Predsednik gradske opštine Medijana Nebojša Kocić je damama uručio ruže i simbolične poklone. Drugi put za redom, znači prošle godine smo imali 8 dama, ove godine 6, sa tako specifičnim zanimanjima i hobijima, da im ukažemo poštovanje, da im se zahvalimo na tome što rade, što pružaju našem društvu. Simbolični poklon i ruže uručeni su i Jovani Stojanović, potporučniku u 39. bataljonu 3. brigade kopnene vojske, kao i Dragani Živković, pripadnici policije iz odseka za suzbijanje maloletničke delikvencije i nasilja. Tu su bile i Neda Brkić, koja trenira kickboks, i preduzetnica koja se bavi pustovanjem vune, Zorica Stanković.